Odbojkaši Vojvodine su u 15. kolu šampionata slavili nad Crvenom zvezdom rezultatom 3-0 u setovima. Ovom pobedom aktuelni šampion i lider na tabeli stigao je na domak overe prve pozicije u oči play-offa. U nedelju 14. februara Vojvodina NSM na svom terenu dočekuje ekipu Partizana, a pobeda bi joj osigurala ulazak u borbu za titulu sa čelne pozicije.